Naime, odmah 2. januara 2017. godine suočili smo se sa vraćanjem dugova po izvršnim sudskim presudama i mi smo tokom ove godine vratili skoro 350 miliona dinara izvršnih sudskih presuda. Dakle, ako nekako to uporedimo, mi je skoro milion dinara dnevno. To je itekako opterećivalo naš rad, ali i uspeli smo da izađemo iz toga. Ja ću samo da podsjetim za neke velike sudske procese koji datiraju još iz 2007. 2009. godine. To su slovenački tuš, novogradnja, potom razne eksproprijacije, potom su to bili sudske presude po osnovu zakupa prostorija koje nisu bile plaćene na vreme, to su oni prostorije u soliterima Malog Pošta banka, preuzimanje dugova od strane gradske apoteke. I ja sam više navrata rekao da zbog takve situacije i znajući kakva je situacija u gradskoj kasi, da će komunalni program da se za 2017. godinu svede na tekuće održavanje, što je i tako bilo.